Godinu na izmaku nacionalna aviokompanija završit će sa 2 miliona čiste dobiti, kaže izvršni direktor Tu Montenegra Mark Anžur. Ističe da sa jasnom strategijom dokazuju da mogu da budu profitabilni. Ne treba da se plašimo za budućnost kompanije. No budućnost svakako velikim dijelom zavisi od flote. Air Montenegro ima dva svoja aviona, a dva je tokom ove godine iznajmljivao. Za 2024. godinu u planu imamo jedan avion više. znači pet aviona vse vkupno. Sad kakšna bo struktura naše flote v, v smislu lastništva, še ne vemo v tem trenutku, ker še pregovarjamo. Imamo varianto in najema, imamo varianto in kupovine. Sve to zavisi od cijena. Nema baš puno aviona tako da je izabor ograničen. Vlada je ipak izabrala da potpisivanjem sporazuma o poravnanju duga sa brazilskom BNDS bankom Embraer Charlie vrati u vlasništvo Crne Gore za 5 miliona eura. Da li je to dobra odluka i šta će se dešavati sa Charliejem koji stajanjem propada? Odlična odluka jedina ispravna odluka koju smo mogli doniti tada. A, mi smo poravranjem duga spričali štetu državi u iznosu od preko 12 miliona eura, ali da, i se, da, i se, a, da se ruši ugled države pred međunarodnih sudova, pred, kod međunarodnih partnera i tako dalje. Ipak sudbina Čarlija još nije izvjesna, ali jeste da on u 2024. svakako ne može postati dio flote tu Montenegra, ističe ministar Radulović. Prenos vlasništva na Crnogoru će desiti u narednih nekoliko nedelja i nakon toga ćemo izvršiti analizu. Čarliji neće biti osposobljen makar za godinu dana. To znači da će treći avion u narednoj godini nacionalna aviokompanija ako odluči morati da kupi od nekog drugog prema pisanju medija mogla bi da ga nabavi od danaca za blizu 10 miliona eura, a sa tim su upoznali i resorno ministarstvo. Mislim da može biti dobra ponuda. Najbitnije je da se preispita što tiče financija. Ako, je to, ako, su, ako otvorimo neke nove linije, ako će to biti profitabilno, ako će donese mnogo više prihoda turista, onda ja sam naravno za. Ali najbitnije je da se odradi detaljna financijska analiza. Financijama su u tu Montenegru zadovoljni. Iako su mnoge niskobudžetne kompanije prošle godine ugasile linije iz Podgorice, Nacionalni avio prevoznik uspostavio je let ka Rimu, a u planu su i neki novi. To Izmir, dodajemo Baku, dodajemo Ostravu i Minhan. Znači četiri nove linije. Letit ćemo sve ove linije dva puta nedeljno, osim Ostrave koje će je više čarter i bit će jedan put nedeljno. Iako su svjesni da im je najveća konkurencija tirana zbog velikog broja niskobudžetnih letova, Anžur uvjerava da će sa njima letjeti sve više putnika. Mi ćemo ove godine završiti sa cirka 500.000 putnika, što, što je rast na prošle godine od 70%. Sljedeća godina je plan 650.000 putnika, tako da opet bitno, bitno povećavanje i nadamo se od 25. da dođemo na cirka milion već. Direktor Tu Montenegra priznaje da su među najvećim izazovima kompanije i ugovori na neodređeno, ali zaključuje da polako uspijevaju da ih potpisuju.